Kuražna Podgoričanka Vukosava, rođena 1920. godine, prva je Crnogorka koju su fašisti strijeljali. Kao gimnazijalka, a kasnije studentkinja prava, bila je dio naprednog radničkog i revolucionarnog pokreta. Zbog ilegalnog rada i aktivnog učešća u studentskim demonstracijama, više puta je hapšena. Aktivno je učestvovala u pripremi za 13. julski ustanak, a potom i u borbama protiv okupatora. Početkom avgusta je zarobljena i u zatvoru svakodnevno zvjerski mučena, ali je nijesu mogli slomiti. Pred njenom odbranom i okupatorski sudija je zanijemio. Tačno je. Organizovali smo ustanak i istjerali vas iz našeg Vir pazara. Istjerat ćemo vas iz svih gradova i sela Crne Gore i Jugoslavije. Kome vi sudite? Da li smo moji drugovi i ja došli u Rim, Milano, Napulj, da palimo vaše kuće, da ubijamo vaše žene i djecu, da strijeljamo i pljačkamo? Vi ste optuženi i osuđeni od istorije, pravde i ljudskosti. Sve što možete učiniti je da nas strijeljate. I to sa strahom. Ovo je moja zemlja, a ne vaša. Zatečeni sudija je nudio Vukosavi milost, ako poljubi Mussolinijevu sliku. A ona ponosno odbila. Na smrt je osuđen i njen vjerenik Tomo Mašanović. Strijeljani su zajedno, dok su zagrljani klicali slobodi.